أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala Allahu Đalešanhu, gospodaru svih svjetova. Od njega pomoć tražimo nakon što umremo za nas, a i sve vjernike. Utječemo se Allahu Đalešanhu od zla šeitana napasnika. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha i svjedočimo da je Muhammed alejhi selam Božji rob i Božji poslanik. On ga je poslao kao, sa istinom, kao donosioca radosnih vijesti, da opominje pred smak svijeta, da opominje onoga ako ima pameti i da zasluže kaznu nevjernici. Neka Allahova milost obasve sve njih. Draga, poštovana braćo, drage sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Ja sam Samir Krilašević, imam u džematu Ravne u Kamenici. Danas ću govoriti na temu o iskušenju, o životnim iskušenjima. Uzvišeni Allah Đelešanhu u Kur'ani Kerimu kaže: čovjek je doista stvoren nestrpljivim. Kada god ga zlo dotakne, jako se uznemiri. A kad ga dobro zapadne, odbija dati i drugima, osim onih koji namaz klanjaju. Ljudi su danas u cijelom svijetu opterećeni različitim iskušenjima. U prvom planu je bila ona pandemija koronavirusa koja nam je jako naštetila, ali čovjek se, hvala dragom Allahu, izvukao iz toga. Često, draga braćo, budemo opterećeni različitim iskušenjima, pa nam se čini da je nama najteže, da nema izlaza, a onda shvatimo da nije baš ni tako. Tegobe i iskušenja u velikoj mjeri utječu na mentalno zdravlje čovjeka. Postavlja se pitanje koji je najbolji lijek za teška duševna stanja. To je bez sumnje vjera Islam, koja čovjeku daje samopouzdanje i nadu, jer vjernik se oslanja, traži i očekuje pomoć od uzvišenog Allaha Đelešanhu, koji je sve što postoji stvorio i koji se dovama svojih iskrenih robova odaziva. Gospodar uzvišeni Allaha Đelešanhu u Kur'ani Kerimu kaže: mi ćemo vas dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja vaše i živote vaše i ljetine, a ti obraduj izdržljive, rekao je uzvišeni Allah Đelešanu u Kur'ani Kerimu. Ahiret je, draga braćo, naš konačan cilj, to jest džennet, mjesto stalnog i neprekidnog uživanja. Svi težimo ka tom cilju, ka džennetu, to je naš cilj. I prvenstveno ovdje na dunjaluku smo zbog toga radi zasluže dženeta, a kao dženet se, draga braćo, ne može zaslužiti, a da ne imamo neku tegobu u životu, neko iskušenje. Znamo da je dženet, draga braćo, okružen tim teškim životnim stvarima, dok džehennem lagadnim. Ovaj svijet nije mjesto trajne sreće i uživanja, niti samo tuge i žalosti. Kao što se smjenjuju dan i noć, tako se mijenjaju i radosni i tužni događaj. Radost i tuge, zdravlje i bolest, rađanje i umiranje, neminovnost su sa kojim se susreću svi ljudi na ovoj planeti. Promjene stanja i raspoloženja pomažu nam da shvatimo Allahove Đelešanuhu blagodati koje su nam darovane. Čovjek nekad pomisli da nema izlaza iz neke situacije, a uzvišeni Allah Đelešanuhu učini pa se to riješi, što bismo mi rekli, u sekundi. Narod kaže: riješilo se samo od sebe, a naravno da se ništa ne dešava bez Božje volje i Božjeg određenja. Da nije, draga braćo, bolesti, ne bismo znali
cijeniti naše zdravlje. Da nije teškoće, ne bismo znali šta je to olakšanje. Način prihvatanja iskušenja pokazuju jačinu našeg vjerovanja. Znamo za hadis u kojem je Muhammed a.s. rekao: čudan li je slučaj sa vjernikom? Sve što mu se zadesi, za njega je dobro. A tako nije nikome sem vjerniku. Ako ga zadesi sreća, zahvali se pa dobije nagradu za to. A ako ga zadesi nesreća, strpi se pa ponovo dobije nagradu za to. Nikome nije kao što je vjerniku. Zahvalnost uzvišenom Allahu Đelešanuhu na blagodatima i strpljivost u teškim trenucima, to su, draga braćo, vjerničke osobine za koje slijedi nagrada na dunjaluku, a još veća nagrada, ako Bog da, na ahiretu. Svako naše iskušenje, draga braćo, prilika je da procijenimo stepen našeg vjerovanja. Razmislimo je li nas neko malo iskušenje dotuklo ili smo se kao pravi vjernici strpili i stoički ga podnijeli, nadajući se Allahove Đelešanuhu pomoći i milosti. Poslanik alejhi selam je rekao: muslimana, vjernika, muslimana neće pogoditi klonulost, bolest, neka briga, neka tuga, žalost, jad, pa čak ni trn koji ga ubode, a da mu Allah Đelešanuhu time neće pobrisati dio grijeha. Jedan alim je rekao: neka oni koji su nekoj nevolji znaju da čovjek, da kojim slučajem ne postoje ove svjetske nevolje i iskušenja, postao bi ohol, zadivljen sobom, ubrzao bi se i njegovo bi se srce postalo bezosjećajno. Jedan od pokazatelja milosti, najmilostivijeg od svih milosti, jeste da čovjeka povremeno iskušava različitim nedaćama, različitim iskušenjima. Draga braćo, nedostatak ovo dunjalučki tegoba i poteškoća ne znači da smo već zaslužili i osigurali Allahu Đelešanuhu milost. Uzvišeni nas Allah Đelešanuhu može iskušati i blagodatima koje nam je podario. U čovjekovoj prirodi je nastojanje i želja da izbjegne iskušenja i neugodne situacije. Međutim, trebamo imati na umu da se nijedan veliki cilj ne ostvaruje bez kušnje, truda i napora. Molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti. Gospodaru naš, obriši nam grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi, oprosti nam i uvedi nas u dženet. Amin. Ja Rabbil Alemin.